Zašto nam umjesto vladavine prava vladaju skandali? Kakvi sve potresi potresaju naš bezbjednostni sektor? Može li premijeru biti da za to nije zainteresovan? A može li i nekima drugima biti da su previše zainteresovani? Vlada li se evropski vladajuća većina i može li biti još veća? Mladen Stojović i Nenad Zečević u utorak na A+ televiziji.